Protesti protiv izbornih rezultata koji su najavljeni za večeras u Čačku nisu održani jer se na gradskom trgu u 18 časova niko nije pojavio. Pokušano je ponovno okupljenje u 19 časova, međutim na platovu ispred Doma kulture našlo se oko 20 srednjoškolaca koji su se ubrzo razišli. Jedan od srednjoškolaca rekao je da je bio pokušaj spontanog okupljenja i da nije oglašavan preko društvenih mreža.